Ja do danas, dok nisam pošao ovo čavrljati i noćas za vas spremat, nisam nikad u životu razmišljao o činjenici da su sve vjere svijeta i religije svijeta, za koje čovječanstvo zna, da im je uslovno rečeno sofra na koju se spuštali Azija. Ono što mi znamo, Azija, ove sadašnje. I poslanik Muhammed a.s. je naravno rođen u Aziji, u Arabiji. Objava Kur'ana je, dakle, pošla 610. po Isau. 610. Iz Azije prvi musliman i prvi muslimani su u Africi. 6 godina nakon poslanikovog preselenja na Ahiret. 6 godina posle, to je 638. godine, to je Hazreti Omer, Amr ibnul As, vojskovođa, zatražio i on mu je dozvolio, za decembrom 641. za uzmanjem Aleksandrije bilo je završeno s Egiptom. Samo 11 godina iza Afrike muslimani su stupili na tlo Evropi. 649. 650. i 54. privremeno su muslimani doživjeli susret sa Evropom, dakle, preko, zauzeli su Kipa 649. Aruad otok 650. Kipar 649. i naravno otok Rodos 654. Ali stvarna, da kažem, muslimanski susret dugoročan sa Evropom, on se događa početkom 8. stoljeća, 711. Čak jedan od najznačajnijih svjetskih prolaza, znate, Bosfor, Dardaneli, Gibraltar, Babel, Mandeb, Hormeuz, Malaka i tako dalje, na nabrajam te prolaze morski. Gibraltar je evropski, unakaženo, znači Džebelu Tarik, Tarikovo brdo. Ali kako su došli, kako su došli uopšte muslimani na Pirineje? Vi ćete ovo sve u istorijima pročitati, a nećete pročitati da su muslimani pozvani. Pozvali su ih sinovi španskog kralja Filipa, zato što je su vojvoda Roderik ubio kralja. I kraljevi sinovi su došli u Afriku da zatraže od muslimana intervenciju i pomoć. I tu pomoć traže Musa ibn Nusajra, namjesnika Afrike. On mora pitati halifu tamo u Damasku, je li Velida, i on dozvoljava Tarik ibn Zijadu da pređe. Tarik ibn Zijadu. Vi znate šta je Tarik kad je prešao na tlu Pirineja. Naredio je istog momenta da se sve lađe spale. Samo kao je vojsci. More i za vas, ne znate, ne jedan plivat. Ribe i krokodili su gladni, a neprijatelj je pred vama. Dakle, kad su muslimani došli na Pirineje na 711. to je početak 8. stoljeća, Jevreji su bili pred uništenjem na Pirinejima. I u Portugalu i u Španiji. Njih su isti dan muslimani učinili ravnopravni. Čitavom Španijom iz rimskog perioda. Španija je bila podijeljena na latifundije, vladali su klarisini, ta klasa koja ne zna šta će od osade i od imetka. Jer ne znaš ili su više imućni ili su više glupi. Šta su uradili muslimani? Prvu takvu vrstu privredne reforme koju svijet nije zapamtio. Zemlja onim koji je radi. Toledo, glavni grad, zemlja se razvija. Kad ove Emevije u Damasku gube vlast, kad preuzmaju Abasiju, onda 756. se formira Emevijski emirat u Španiji 756. koji će 929. se proglasa hilafet Abdurrahman III.
I tako dalje, onda dolaze, kad dolaze ove dinastije u krizu, onda ove iz Afrike intervenišu murabiti, preuzmaju vlast tamo negde 1090. do 1146. pa onda iza 1150. do 1212. muvehidi. I mijenjaju se prijestolnice, ali osnovne prijestolnice koje su bile Toledo kod Emevija i Kordoba, odnosno Kurtuba, Sevilja kod Muvehida i kod ove enklava dinastije Ahmerija, koji su formirali Granadu i njenoj okolini jednu enklavu, od 1232. do 1492.